Mešijat islamske zajednice u Srbiji i Međlis islamske zajednice Sjenica organizirali su svečano otvorenje divanhane u sklopu islamskog centra Ebu Hanife. Otvorenju je prisustovao predsjednik Mešihata muftija dr. Mevlud Efendija Dudić sa delegacijom koju su činili muftija beogradski dr. Rešad Efendija Plojović, član uprave Fakulteta za islamske studije Hafiz dr. Almir Efendija Pramenković, direktor medija centra Salahudin Fetić, predsjednici i glavni imami sandžačkih Međlisa kao i imami Međlisa Sjenica. Predsjednik Međlisa islamske zajednice Sjenica Hafiz Kemal Efendija Mahmutović govorio je o do sada realiziranim projektima kao i o planovima za naredni period. Kazao da je cilj dalji razvoj vakufa na teritoriji Sjeničkog Međlisa. Ono što kao Međlis imamo u nijetu, ako bude inšalo tala, da uradimo, jeste da poboljšamo tu stranu vakufa, da pokušamo da napravimo još vakufa i ja sam već u nekim pregovorima, tražim neke lokacije gdje planiramo, ako bude inšalo tala, da napravimo još jedno 20-30 stanova, striktno stanova, otprilike 60-70 kvadrata, koji će biti sam motor održavanja svega ovoga što se pravi u ovom našem barek Međlisu. Ispred Međlisa islamske zajednice zahvalio bi se još jednom što ste svi ovdje večeras došli. I u samom Međlisu ima pomaka, znači zgrada Međlisa uzeli smo ove godine da je malo renoviramo, promijenili smo vrata, prozore, onaj unutrašnji dio, koliko je to bilo moguće. Prilike preko 30.000 eura smo uložili u renoviranje Međlisa i nadamo se u ime Allaha da će uskoro biti i zvanično otvaranje. Čekamo još nameštaj koji treba da nam dođe i molimo Allaha da se svi zajedno potrudimo da nam ona parcela koja u gradu pripadne, da pokušamo i na njoj da napravimo neki ozbiljan vakufski projekat koji će opet, kažem, biti radi održavanja svih džamija i svega ovoga što imamo u našem Međlisu. Glavni imam Međlisa islamske zajednice Sjenica Berin Efendija Ljajić ukazao je na razvoj Međlisa tokom posljednjih godina zahvalivši Mešihatu na podršci koju im pruža. Trenutno u zadnje godinu dana, godinu i pol, odnosno dvije godine se na teritoriji Međlisa Sjenica radi pet, odnosno šest ozbiljnih projekata. Svi oni napreduju, svi oni teku jednom ubrzanom dinamikom bez da jedan ovisi o drugome ili da jedan drugog koče i to je ono što, eto, na što smo posebno ponosni. Ova garnitura imama i mali dio koji nije prisutan, 20 i nešto imama mufti, dio su jednog ozbiljnog tima koji svakim danom svoju imamsku misiju shvata se ozbiljnije. Evidentni su pomaci na polju dave, na polju sabiranja i ubiranje zekijata i sadekatul fitra i na neki način ono što je naša misija imama, a to je ono što sad pomenuh ovdje, uporedo sa ovim projektima bilježi napredak i to je ono što mene kao glavnog imama posebno pored ovih projekata raduje. Predsjednik Mešihata muftija dr. Mevlud Efendija Dudić istakao je da je muftijski divan u Sjenici urnek i pokazatelj da je stasala generacija koja teži da džamije budu najljepše, a vakufi najrazvijeniji. Poslije ove zgrade samo mogu lepše da se prave zgrade. Jer ovo je toliko visoko podignuta lestvica da će dolaziti mnogi da uzimaju za urnek. Kakva ta soba, divanhana, izgleda i kako je to lijepo urađeno. Inna Allahe džemilun ve juhibbul džemal. Dakle, uči nas poslanik alejhi salatu vesselam da i mi pošaljemo poruku da kažemo nisu naši objekti kad uiđeš pa da ti se ne mili više da se vratiš. Već su naši objekti lepši od naših kuća. Ovo ovako niko nema ko svoje kuće. A po hadisu poslanika, alejhi salatu vesselam, kad vam džamije i vjerski objekti, vakufi, budu lepši od vaših kuća, onda ste dobri vjernici. Ja vjerujem da će i ovo biti svjedokom na sudnjemu danu, za nas ako Bog da. I da ćemo se mi ponositi sa ovim što ostavljamo generacijama koje dolaze iza nas.
Islam je elitna vjera, islamska zajednica će insistirati na elitizmu, poruka je muftije Dudić. On je čestitao efendijama Mahmutoviću i Ljajiću na postignutim rezultatima do sada. Dovu je proučio glavni imam sjeničkog mežlisa Berin Efendija Ljajić.